Od 21 člana omladinske fudbalske reprezentacije Srbije, koja je pre nešto više od 4 godine osvojila titulu prvaka sveta na Novom Zelandu, sada kada su u najboljim fudbalskim godinama, niko nema status standardnog u najboljih 11 u A selekciji, a na okupljanju pred predstojeće utakmice prijateljsku sa Paragvajem i kvalifikacijom sa Litvanijom prisutna su samo četvorica. Nema između ostalih prve zvezde omladinskog mundijala na Novom Zelandu Andrije Živkovića, zatim Veljkovića, Gajića, Antonova, Vukašina Jovanovića, Zdjelara, Babića, Filipa Jankovića, Pankova. Na pitanje gde se izgubila najtalentovanija generacija našeg fudbala, za VAR govore nekadašnji reprezentativci, bivši potpredsjednik Fudbalskog saveza Srbije, tada direktor te selekcije Savo Milošević i sadašnji potpredsjednik Marko Pantelić. Mislim da je najveći problem svih tih momaka prerani odlazak. Kad ovo kažem, ne mislim samo da je krivica njihova, mislim da su i potrebe klubova, kad su finansijske pre svega, potrebe da obezbedi se neki budžet i u nedostatku novca se prodaje ono što se najbolje ima, pa taman to ti igrači imali 18-19 godina, sigurno da i menadžeri imaju tu svoju veliku ulogu u svim tim pričama. Vrlo teško uperiti prstom na neko krivce, jednostavno sklop okolnosti u našem fudbalu je takav da su klubovi prisiljeni da prodaju mlade igrače, a to je najveći problem zašto oni ne uspevaju u velikoj meri da se snađu, jer prosto ni fizički, ni taktički, ni tehnički nisu još uvek dovoljno spremni. Nemaju dovoljan broj utakmica u nogama da bi uspjeli da se izbore sa nizom problema sa kojima se suoče kad izađu napolje, jer tamo više nema ni delić amaterizma ni u jednom segmentu, tamo vlada surovi profesionalizam i ako ne proizvodite na terenu, bivate odstranjeni, onako hirurški surovo, i to su jako teške psihološke stvari sa kojima se i ozbiljni ljudi u ozbiljnim godinama teško izlaze na kraj, a kamoli klinci od 19-20 godina. Fudbal je jedan period života i u tom periodu ti imaš uspone i padove. Niko ne kaže da Andrija Živković neće bljesnuti za 6 meseci ili za godinu dana, ali to sve zavisi od njega, ne samo Andrija, bilo ko drugi koji je bio na tom spisku i osvojio svetsko prvenstvo. Sigurno je da oni svi imaju ogroman kapacitet i talenat, ali naravno da i oni to moraju i da pokažu na terenu. Jednostavno, ja ne volim da licitiram sa imenima i imaju neka pitanja koje su za sportski sektor i koje sportski sektor odgovara na njih u savezu. Ono što je bitno, to je da su vrata reprezentacije svima otvorena. Naravno, oni to treba zasluže, taj poziv, igranjem u svojim klubovima, jednim konstantnim prisustvom u vrhu evropskog fudbala. Kogod je tu, on je i dobro došao, i oni koji će biti tu na spisku, njih isključivo bira selektor i on naravno zajedno sa sportskim sektorom odgovara kako Fudbalskom savezu, tako i javnosti u Srbiji. Obojicu sagovornika pitali smo i kakve su šanse da se naša reprezentacija, predvođena novim selektorom Ljubišom Tumbakovićem, plasira na predstojeće evropsko prvenstvo. Pa mislim da će jako teško biti kroz grupnu fazu da dođemo do prvenstva Evrope. Trebalo bi baš dosta toga da se izdešava, a u nekim momentima i da se dese neke senzacije da bi Ukrajina i Portugal prepustili primat koji trenutno imaju i prednost koju trenutno imaju. Tako da ćemo verovatno morati da probamo dođemo do evropskog preko Lige nacija. Što nije nemoguća misija, na osnovu ovog što znam i protivnika koji nas otprilike čekaju, daleko od toga da je to nemoguće, ali ako nastavimo da posrćemo ovako kao što smo do sada i ako nastavimo da nemamo jasnu viziju šta je to što hoćemo i sa kojim snagama, bojim se da ćemo opet imati problem. Znamo da nije u našim rukama sada sve, ali isto tako i da se sistem gospodina Tumbakovića, selektora reprezentacije, malo primi među igrače i da taj sistem samim ovim utakmicama koje ćemo imati, što kvalifikacionim, što prijateljskim, da bude jedna jedinka i da taj sistem nam donese rezultat u budućnosti. Ono što je
jako bitno da su igrači jako dobro prihvatili selektora i da znaju apsolutno šta on traži od njih. Naravno, sada to ostaje da se potkrepi rezultatima i mi smo apsolutni optimisti što se tiče i narednih utakmica koji nam sledu u kvalifikacijama, a i kao što ste sami rekli, kroz tu šansu, kroz Ligu nacija, da ćemo biti učesnici evropskog prvenstva.